Pratite vijesti, poštovani gledaoci. Pripadnici SIP-a pretresaju kancelariju i privatne objekte u vlasništvu državnog tužioca Olega Čavke, prenosi Moj portal. Tužilac Čavka je osumnjičen da je krao dokazne materijale iz predmeta organiziranog kriminala. U toku je njegovo saslušanje u prostorijama SIP-a. Kako saznaje Moj portal od izvora bliskih istrazi, tužilac je osumnjičen da je otuđio mobilni telefon koji je u okviru krivičnog postupka oduzet od Anesa Kurbegovića, jednog od optuženih u predmetu Lutka. Predsjednik i premijer Srbije Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić sastaće se u četvrtak sa liderima Srba u Bosni i Hercegovini i RS-u kako bi razmotrili stav Vijeća za implementaciju mira u BiH protiv referenduma u Republici Srpskoj, situaciju uopće te o daljim koracima. To je jedan od zaključaka konsultacija u predsjedništvu Srbije koji je novinarima sinoć prenio šef diplomatije te zemlje. Dogovorene su i preduzimaće se i već se preduzimaju mere na zaštiti naših nacionalnih i državnih interesa, tako da građani Srbije svakako mogu da budu spokojni da ničim neće biti ugrožena bezbednost i stabilnost u našoj zemlji, a nadamo se i u čitavom regionu. Potpisan je sporazum o operativnoj i strateškoj saradnji između BiH i Evropske policijske službe radi bolje koordinacije u borbi protiv terorizma. Sporazum omogućava razmjenu operativnih podataka između BiH i policija zemalja članica Europola, uključujući lične podatke o osumnjičenim licima. Sporazum su potpisali državni ministar sigurnosti Dragan Mektić i direktor kancelarije Europola. Kako je rekao ministar Mektić, ovo je najveći korak naše zemlje kada je riječ o sigurnosnom sektoru na putu BiH ka EU integracijama. Mi smo zadovoljni činjenicom i što ćemo biti u prilici i moći davati svoj doprinos ukupnoj evropskoj bezbjednosti. To je naš strateški cilj koji nema alternativu, dakle Evropska unija. A ministar financija BiH Vjekoslav Bevanda i predsjednik Evropske banke za obnovu i razvoj potpisali su sporazum o zajmu kredita od 4,5 miliona eura za proširenje vodovodne mreže u općini Visoko. Ovom prilikom su ministar Bevanda je istaknuo da je ovo veoma bitan projekat za tu općinu jer će utjecati na skoro 12.000 ljudi. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović rekao je na današnjoj konferenciji za novinare da BiH ima veliki potencijal da izvozi voće i povrće u Rusiju, ali ga ne koristi. Ruski inspektori su, kako je rekao ministar, imali i zamjerke na rad dvije laboratorije koje su obišli te zahtijevali poboljšanja kako bi njihovi nalazi bili prihvatljivi za ruskog partnera. Bosna, po izveštaju ruske strane, Bosna i Hercegovina ima potencijale mogućnosti za značajno povećanje obima isporuka u Rusku federaciju plodova i voća i povrća znatno više nego što je to trenutni izvoz u Rusku federaciju, jer prije toga bilo je sumnje da li Bosna i Hercegovina raspolaže sa tom količinom voća i povrća da može da poveća isporuke u Rusiju. Dom naroda usvojio je u prvom čitanju prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima u BiH. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, koji je Vijeće ministara uputilo u proceduru po hitnom postupku, skinut je sa prvobitno najavljenog dnevnog reda današnje sjednice. Svijet na aerodromu u Frankfurtu, koji je danas djelimično evakuisan zbog opasnosti da bi jedan od putnika mogao da ima eksploziv, nije pronađen nikakav sumnjivi predmet. Aerodrom sada ponovo normalno funkcioniše. Dio terminala 4. po veličini aerodroma u Evropi evakuisan je jutros nakon što je jedna osoba zaobišla sigurnosnu kontrolu i ušla u zonu za polijetanje. Film Smrt u Sarajevu režisera Danisa Tanovića izabran je za BiH kandidata za nagradu Oscar. Odluku su donijeli članovi Udruženja filmskih radnika Bosne i Hercegovine. Film je svjetsku premijeru imao ove godine na Filmskom festivalu u Berlinu, gdje je osvojio Srebrnog medvjeda za najbolji igrani film u glavnoj konkurenciji ovog prestižnog festivala.
Sport, muška košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine danas počinje kvalifikacije za nastup na Evropskom prvenstvu 2017. godine gostujućom utakmicom protiv selekcije Rusije. Susret se igra u Permu, u dvorani Molota, počinje u 17 sati. Rusi, prvaci Evrope iz 2007. godine, apsolutni su favoriti u grupi u kojoj je još selekcija Švedske. S druge strane, reprezentacija Bosne i Hercegovine poslije 40 dana priprema i 5 odigranih pripremnih utakmica u Perm je otputovala s ciljem da pokuša napraviti iznenađenje. Za kraj vremenska prognoza. Sutra se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, poslije podne povećanjem oblačnosti, ponegdje u centralnim, jugoistočnim i zapadnim područjima Bosne, kao i na sjeveru i istoku Hercegovine, mogući su lokalni pljuskovi. Najviša dnevna temperatura zraka od 26 do 31, na jugu do 34 stepena Celzijusa. Vijesti su završene. Hvala na pažnji i doviđenja.